Znz kviz, znzaš kviz, kviz, znzi, zovite ga kako god hoćete, poštovani gledalci i poštovane gledalice, ali zovite nas na naše već sada dobro prepoznate, nepoznate, ali ipak poznate brojeve telefona 033 645 142 i 033 455 151, dakle 033 645 142, 033 455 151, 645 142 455 151. Sretan vam 1. maj, praznik rada. Nadamo se da ste izroštiljali svojih 50-15 ćevapa, okrenuli to dugo očekivano janje, pojeli tu svoju porciju salate ili šta već se radi za 1. maj. Nadam se da ste to sve uspjeli. Ja sam Stihomir Klepić, vaš omiljeni voditelja, sa nama kao i svaki put do sada. Jedan jedini, ajda, odjavna špica! Odjavna špica, odjavna špica. Ajda tica, ajda tica. Ajda tica, mrkvica, odjavna špica. Može. Stihi i mrkvica, možemo novi bend imati. Stihi i mrkvica. Znz kvica, stihi i mrkvica. Ja ću praviti bitove, ti pjevaj, da šaš, da napišeš, u vodoj bila ga. Na bitove nastupam. Kako si, ajda? Zaboravio sam staviti, ne vidim te, stani da te vidim. Ej, sad sam bolje sam, odmah sam bolje. Ja, koliko sam bolje sad. Odmah uspjeh na lice. Koliko sam bolje sad, odlično. Kakav si nam, ajda, sve okej? Super. Pitanje, spremna? Apsolutno. Jesi okrenuo džejanje? Bože sad. Nisi. Evo, prije nego što uzmemo prvi poziv, naš sponsor Cinemax, i posjetite njihove salone namještaja u Rajlovcu i u Hrasnici, dugogodišnji partner Helene Isa i naravno Znz Kvija. A mi već naravno imamo od 3:15 nam zvone telefoni, tako da već imamo nekoga na liniji. Dobro večer, ko je s nama i odakle nazove? Dobro večer, Samira je iz Kodica. Samira Konjic, možemo odmah na mentalno razgibavanje, možemo? Može. Kaže ovako Samira, dobro slušajte. Koji popularan naziv za radnika koji radi za različite klijente na raznim projektima bez ugovora o stalnom zaposlenju? Pod 1 Biedermeier, 2 freelancer, 3 bestseller ili 4 blefer? Šta bi bilo, Samira? 2, Danije. Jeste freelancer. Tako je. Freelancer. Kad jeste, odlično. Idemo na narednu kategoriju, to je zemljo tisućljetna. Koja od navedenih država ima veću teritorijalnu površinu od Bosne i Hercegovine? 1 Danska, 2 Belgija, 3 Austrija, 4 Holandija. 5 sekundi ide. Sad imate i džoker. Može, naravno, zovemo Brudu. Šta kaže Bruda? Ide džoker. Austrija je jedina veća od BiH od ovih ponuđenih. Čak smo i od Danske veći, ajde. Pa jasno, Danska je tu najmanja u stvari. Ona je oko 30.000 km kvadratnih. Eto, svašta možemo naučiti uz našeg ajdu činjenicu. Idemo zamjensko pitanje iz iste kategorije. Kako glasi ime Banja Lučkog putopisca i vlogera koji je zbog pozitivnog promovisanja Bosne i Hercegovine nagrađen diplomatskim pasošem? Pod 1 Amir Hodžić, 2 Robert Dacešin, 3 Đorđe Vučinić ili 4 Galeb Nikačević? Probajte. 2. Ne znam. Jeste? Jeste, To je tačan odgovor. Idemo na narednu sa kategoriju. zvukom sirene, nemoj. Umjetnost i kulturica. Ko je režirao Savršeni krug, igrani film iz 1997. godine? Pod 1 Dani Stanović, 2 Ahmed Imamović, 3 Srđan Vuletić, 4 Ademir Kenović. Kenović jeste režirao. Bravo, Samira. Jednim dijelom producirao, a sada idemo na direktno pitanje za 50 konvertibilnih maraka. Kaže ovako, koji glumac igra ulogu pjesnika Hamze? Glavnu ulogu. Almedin Leleta, da nije. Nije Almedin Leleta. To je ipak bio Mustafa Nadarević. On je igrao ulogu Hamze, koji je bio pjesnik. Dobro, eto, zanimljivo. Ko je Almedin Leleta, znaš? To nije neki... Moguće, ali nemam komentar, zaista. Dobro, što treba reći, ja bih dodao da je napisao, da je scenarij pisao Veliki Abdullah Sidran. Mi imamo već nekoga drugoga na liniji. Ko je s nama? Ko je s nama? Dobro večer. Dobar večer, Sema Sarajevo. Sema Sarajevo, idemo na mentalno razgibavanje. Kaže ovako.
Kako nazivamo granu biologije koja se bavi proučavanjem životinskih vrsta? Pod 1. Gerontologija, 2. Fiziologija, 3. Zoologija ili 4. Mikologija. 3, Tako je, odlično, bravo. Bravo, Sema. Bravo. Idemo sada na Ajmo do narednu Nobela, kategoriju, danas to su vrijeme. autorica Sema. Čekamo tog Nobela. Šta je svijet u pjesmi Crvene jabuke? Pod 1. mečka malena, 2. igra šarena, 3. lopta šarena ili 4. igra zelena. 3 jeste, Sema, bravo. Ma bravo, odlično. Ma bravo. Idemo lagano sportski. Kada je fudbal u pitanju, nadimak Crveni đavoli se veže za jedan evropski klub. Koji? Pod 1. Atletik Bilbao, 2. Bayern München, 3. Manchester United, 4. AC Milan. 3. Crveni đavoli Ma Manchester. tako je. Ma bravo, Jeste, odlično. bravo, Sema. Idemo na direktno pitanje za Prag. Dobro. Koja evropska fudbalska reprezentacija ima nadimak Crveni đavoli? Manchester United. Pa Ali to smo imali- reprezentacija Država, A zemlja. reprezentacija Engleska. nije. Ja, nije Engleska. Ali čestitamo, dobili Nije, ali ste po odlično. ušima. O, bravo, i to Svaka je vrijedna čast, nagrada. bravo. Kakva su vremena došla i po ušima je cijenjena nagrada. Kako da ne, Stiglić, što da kako ne, što da ne. Da ne ostanemo dužni za tačan odgovor. To je Belgija, to Belgija, su crveni đavoli. Džemo Berberović ima 3-3 protiv njih. Evo je. Pa ima, pa dobro, čuvao onog Mopencu, ubio ga šakama. On je Tako je. Eto, dobro, nešto smo i ne naučili. Hajmo dalje. Dobro večer, ko je s nama? I odakle nazovete? Pozdrav, Amer iz Sarajeva. Amer Sarajevo, idemo na mentalno razgibavanje. Može, Amčo, može. Hajmo. Autoportret je umjetnikov prikaz. Pod 1. individualnog mene. Pod 2. izdvojenog dede. 3. samog sebe. 4. usamljenog tebe. Šta je autoportret? Pa, samog sebe, jel? Samog sebe jeste. Bravo, jeste, Amere, bravo. bravo, majstore. Jesi li ti nekad autoportretisao ili ne? Nisam nikoga autoportret. Dobro, bit će. Nis nikog autoportretu. Odlično. Idemo na umjetnost i kulturicu. Koji klasik velikog Williama Shakespearea sadrži poznate stihove biti ili ne biti? Pitanje sad. 1. Macbeth, 2. Hamlet, 3. Romeo i Julija, 4. Otelo. Pa, Hamlet. Hamlet jeste. je, bravo. Hamlet, ali ne u selu Mrđuša Donja, nego Hamlet kao takav. Idemo lagano sportski. Od 2000. godine za osvajanje jednog seta u odbojci potrebno je osvojiti minimalno koliko poena? Pod 1, 20, 2, 25, 3, 10 ili 4, 22. Vrijeme sad, imate Joker. Pa, hajmo Joker. Joker. Joker, 25 poena nam treba da bi osvojili set u odbojci, a prije 2000-te nam trebalo 15 poena, pa su malo da populariziraju sport, da tekme malo duže traju, to promijenili, eto. Je li muški i ženski isto? Jeste, igraju do jeste, 25, to je sve isto, idemo zamjenska Pa mi smo kategorija. ravnopravni Zamjensko onda pitanje spolovi. iz iste kategorije. Ako pobjednik u svojim rukama drži trofej Senza Fine, onda je slavio na kojoj poznatoj biciklističkoj trci? Pod 1 Vuelta, 2 Giro d'Italia, 3 Tour de France, 4 Tour de Suisse. Da nije 2. 2 jeste! Giro d'Italia, jeste, bravo, pitanje za Prag. Da vidimo, hoćete li osvojiti 50 maraka ili po ušima. Majicu koje boje nosi vodeći takmičar na poznatoj biciklističkoj trci Giro d'Italia. Jel žuta? A nije žuta, je u Francuskoj, nije Tour de France žutica. Ovi su rozi, roze boje majica. Roze boje Na majica. pobjedniku i vodećem. Haljinicu boje lila, ti si dušo oblačila kad si išla da voziš u To je, ali ovo nije lila, ovo je pinkara neka. Pinkara, pa dobro, priznali dobro, smo to možda su te i lila. nijanse. Možda bismo lila i priznali, možda bismo. Pa možda, a možda i ne Pink bi. bi priznao. Pa nikad saznati nećemo. Dobro, idemo, ko je s nama, dobro večer. Dobro večer, Aida. Dobro večer. Hoćete li nam vi i da uzeti pare konačno? Pokušat ćemo. Ajmo, idemo. Mentalno razgibavanje. Odlučili ste se napustiti domovinu u potrazi za kvalitetnim životom, otići ćete u inostranstvo i zatražiti pod 1 azil, 2 akril, 3 50 eura, 4 polivinil. 1. 1 azil, jeste. Bravo, mada i 50 eura nije loše. Iskren da. Zemljo tisućljetna.
U kojem gradu ne morate biti gospoda da biste koračali Gospodskom ulicom? Pod 1 Banja Luka, 2 Mostar, 3 Tuzla, 4 Bijeljina. Imate i Joker, ako ne znam. Banja Luka. Banja Luka jeste! O, tako je, bravo, Aida. Moj Arane Sulejmane, lagano sportski. Koja reprezentacija je osvojila svjetsko prvenstvo u fudbalu 2010. godine? 1 Njemačka, 2 Brazil, 3 Španija, 4 Francuska. 2010. imate i Joker. Može Joker. Može. Ide Joker, to je bila Španija. Pobjedili su Holandiju 1-0, produžeci mjesta, ja mislim. To im je prva titula prvaka svijeta, a mi idemo dalje. Idemo na zamjensko pitanje iz iste kategorije, iz lagano sportski. Koji legendarni stručnjak je 2004. godine odveo Grčku do naslova evropskog prvaka u fudbalu? Pod 1 Claudio Ranieri, 2 Otto Rehhagel, 3 Otmar Hitzfeld, 4 Jupp Heynckes. Probaj 2. 2 jeste! Imate odlično. Ko god da vam je rekao, Otto dobro je Rehhagel. rekao. Tako Bravo. je, bravo, bravo. Ma, Pitanje odlično. za 50 maraka. Ajmo, pomagač, koncentracija. Reprezentaciju koje zemlje je Grčka pobjedila u finalu 2004. Portugal. Tako je! Jeste. Bravo! Bravo, možemo li znati kako se zove pomagač? Muž. Da nije Otto Rehhagel dobro, lično, muž. nije. Dobro. Muž iz Konjica, idemo, novija politička historija Bosne i Hercegovine. U kojem gradu su zbog sumnje na krađu glasova od strane Sanje Vulić i njenih partijskih kolega ponovljeni izbori, a rezultat iznosio duplo manje glasova za SNSD. 1 Prijedor, 2 Bijeljina, 3 Zvornik, 4 Doboj. Sanja Vulić. Dobro vam kaže, jeste, recite na vrijeme. Tako je, 4, bravo! Bravo Odlično. za Idu i njenog muža. Idemo Prvi na put narednu preko kategoriju. 25.000 glasova imali, drugi put nešto oko 13.000. Znači duplo. Pa Brojali eto, puta pa dva. eto, ma ne, pa to je se potreflo, sigurno. Evo taman jedna vezana za Sanju Vulić, uspješne žene, ajde. Kategorija uspješne žene je, idemo. Kako glasi prezime sestara, atletičarki iz Etiopije, za koje se kaže da su najbrže sestre na planeti? Pod 1 Dibaba, 2 Bineka, 3 Saldado, 4 Amazon. 2. 2 Ma Bineka. nije Bineka, Ali nema ipak veze, je osvojili to ste 50 Dibaba. maraka, prvih 50 maraka večeras. Ajda, kako se zovu najbrže sestre? Ma to ni one baš nisu sigurne, ali su Dibaba, prezivaju se Dibaba 5 i ukupno ima i 3 od njih 5 trče i razvaljuju. I sve 3 dobre, jel? Ma uzimaju medalje zlata, sve. A dobro, to je tako jedna Pa i stara ove dvije atletičarska druge će porodica. možda protrčati, vjerovatno nisu još uvijek Mlađe napunile su. Maja. Uglavnom stara jedna atletičarska porodica. Stara, tradicionalno. Dobro večer, ko je bio na liniji? Jesse s nama. Dobro večer, Mirza. Mirza iz Sarajeva, je li? Yes. Bravo, idemo mentalno razgibavanje, Mirza. Ajde. Koji od navedenih proizvoda ne pravimo od mlijeka? 1 Pavlaka, 2 Sirutka, 3 Prezla ili 4 Jogurt? 3. 3 Prezla, Tako je, jeste. bravo. Je. Ja sam ovo, ja sam. Bravo, tako je. Idemo zemljo tisućljetna. Kroz koji od navedenih gradova ne protiče rijeka Vrbas? Dakle, ne protiče. 1 Banja Luka, 2 Bugojno, 3 Doboj, 4 Jajce. Jo, haj sad ovako da lupim. Bugoj. Ma joj, kako? pa imate Jokera, a i da nemate što lupat. Doboj, Bosna, Vrbas. kroz Situacija. Doboj i Bosna znamo valjda da protiče, ne mogu i Bosna i Vrba, ne mogu sve rijeke kroz Doboj proticati, nikako. Pa što možda se sudare? A čovjek je još imao Jokera, to je žurio. Znaš ti što je žurio čovjek? Možeš li mi ti reći, molim Nazvat ću ga poslije. Aj, molim te mi, samo saznaš Nazvat što ćemo je ga žurio. poslije, baš ćemo ga pitat. Zašto žuriš? Nisi Imaš svo vrijeme svijeta u vidu 5 sekundi. Baba Pavlović. Pa ne mogu da vjerujem. Hajde da je imao, ne znam, samo 5 sekundi čovječ i on žuri. Šta ćeš? Ne mogu. Ajde, nemoj se nervirat, nema veze, imamo mi već nekoga novoga ko je s nama. O, koga to moje uši čuju. Alija iz Zavdović. Alija iz Zavidovića. O, zdravo, kako pa ste, bravo, Alija? Alija. Može na mentalno odmah da idemo. Može. Džingis Khan bio je osnivač kojeg velikog carstva? 1 japansko, 2 mongolsko, 3 osmansko, 4 rusko.
2 mongolsko. 2 mongolsko. To je, bravo. Jeste li vi gdje bili za 1. maj? Stameno. Jeste li bacili neko janje roštilj, nešto? Nisam, ništa. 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 A ne, najpametniji. Vi ko ajda naš. Ma normalno. Jeste čitali neku knjigu ili ste ipak gledali TV? To je to. Sjedio u bašti. Odlično, odlično. Odlično. Idemo na kategoriju lagano sportski, Alija. Može? Može. U kojem klubu je svoju karijeru završio golman Iker Casillas? 1 Real Madrid, 2 Cadiz, 3 Benfica, 4 Porto. Imate i Joker ako ne znate. A može Joker. Može. Može Joker. U Portu. Portu. Jes, to mu je zadnji To klub ja za znam. koji je aktivno. 2020. Idemo na zamjensko pitanje iz iste kategorije. Košarkaški klub Limoges je Limoges je najveći uspjeh doživio 1993. godine kada su osvojili Euroligu i tako postali prvi do sad jedini klub iz te zemlje kojem je to uspjelo. Iz koje zemlje je Limoges? Pod 1 Švicarska, 2 Francuska, 3 Belgija, 4 Grčka. 2 francuska. 2 Francuska. To je, bravo Alija, bravo majstor. Skoro idemo na umjetnost i kulturicu. Ko nije jedan od braće Karamazov? Pod 1 Ivan, 2 Raskoljnikov, 3 Dimitrije, 4 Aljoša. Ko nije Karamazov? 2 Raskolnikov. Raskolnikov. Ko je? Ma Nije bravo. tako, odnosno tako je, bravo, ali ja Tako idem je. na pitanje za 50 maraka. Braća Karamazov je posljednji roman kojeg ruskog pisca. 10 sekundi ide sad. Lav Nikolajević, Tolstoj. Ja, nije Tolstoj, nije. To je Fjodor Mihajlović Dostojevski. Dostojevski. Žao nam. Despotovski. Jao, žao nam je. A dobro, ima tih ruskih pisaca, ko bi to sve. Ne može i krava pojest, a? Bilo iz Trinidada i Tobaga, ne možeš volit, samo je jedan, a nema ni njega i odmah bi znali šta ćeš. Ovako baš teško, širok je Teško. dijapazon. Ma, Mada ima i Bosna. I Imaju Bosna ima dobri. 100 miliona ljudi, ja mislim u Rusiji jedno 90 miliona pisaca ima, a ostalo su alkoholičari. Hajmo dalje. Dobro večer, ko je s nama? Dobro večer. Dobro večer. Vlatko Kreševo. Vlatko Kreševo, idemo na mentalno razgibavanje, Vlatko. Nakon čijeg ugriza Spider-Man postaje superheroj koji dobije na ljudsku snagu i sposobnosti. 1 Pauk, 2 Bugarski lubeničar, 3 Ramo Isak, 4 Krpelj. 1 Pauk. 1 Ko je, Pauk. bravo, A šta Spider-Man. dobijemo kad nas ujede Ramo Isak? Pa ne znam, vjerovatno neki Ramzesa trećeg. Idemo, umjetnost i kulturica. sindrom. Bale i Gaston su likovi iz kojeg Disneyevog animiranog filma. 1 Mala sirena, 2 Snjeguljca i 7 patuljaka, 3 Ljepotica i zvijer, 4 Trnoružica. Bele i Gaston. Može Joker. Može, naravno. Joker, Ljepotica i zvijer, jedna poznata francuska bajkica, ali i animirani film. Ajmo dalje. 17. aprila 1984. godine u Sarajevskoj Zetri održan je koncert velike svjetske pop zvijezde. Koje ime tražimo? 1 Elton John, 2 Celine Dion, 3 Bruce Dickinson, 4 Bono Vox. 4 Bono Vox. Bono Ja, Vox nije nije Bono to Vox, bilo. nije Bono Vox, nije Bono Vox, to je U2 90, ne znam, 7. posle rata kad je... Obilješćemo godišnjicu. Ovo je Elton John bio. Bio je Elton John 84. Tako. Ili pred olimpijadnik. Pa pre 17. aprila, eto. Aman. I sad skontakt. Ko ono hoće olimpijada, Hoće, hoće li neće, hoće biti snijega, neće, neće. kad Elton John. eto. Kad Elton John osvane u jednoj bundici svojoj ala žera iz crvene jabuke. Šta je ovo, ajde večeras samo 50 maraka? Do sad? Da. Pa sad će neka 2 Nobela, pa ćeš ti kukat šta je ovo 2 Nobela Para, nam uzeš. hajde da vidimo, možemo li do Nobela. Dobro večer, ko je s nama? Dobro večer, Mujo Dobro večer. Zavidović. Mujo Zavidović, idemo na mentalno razgibavanje, Mujo. Može? Koliko rebara ima čovjek? 1, 36, 2, 10, 3, 122, 4, 24. Koliko imamo rebara? Možete i prebrojati, a dobro, ne možete možda ne može svak napipati rebra, jel tako? Možeš ti iz tih i svoja napipati. Mogu, ja sam šef. Mogu.
Imamo s jedne Preko je strane... 20, a ispod je imamo 30. s jedne strane 12. 24 Tako jeste, je, bravo, bravo. Mujo, nakon malo dumanja. Odlično, dobro. odlično, nema veze, idemo lagano sportski, Mujo. Koliko je bodova potrebno za osvajanje seta u stonom tenisu? Pod 1, 11, 2, 15, 3, 21, 4, 6. 3. 3, Nije 21. Nije Pa nije 21. 11. U stonom tenisu je 11. Nije 21. ali dobro, ovaj mahalski je do 21. Ma nije. Nije. Nije ni mahalski. Nije. Ako da Ma je i po mahalama se igra do 11. 11, jel? Pa možda sad ako se uđe Ja sjećam do u 21. neki taj brekiška nešto, pa ga možeš i do 38 ganjat se. Dobro, reći ko je s nama, možemo li do Nobela? Dobro večer, Eldin iz Sarajeva. Eldin iz Sarajeva, idemo na kategoriju mentalno razgibavanje. Kaže ovako, iz kojih razloga sve češće ne možemo odvojiti čep od plastične boce? 1 sadistički, 2 nacionalnih, 3 mazohističkih, 4 ekoloških. Po 4. Po Ko je, bravo, mada se bravo, učini Elda. često. Idemo ljudima lagano i sportski, sadistički Elda. Da je to... Za vrijeme kojeg teniskog Grand Slam turnira se tradicionalno jedu jagode sa šlagom? 1 Australian Open, 2 Wimbledon, 3 US Open, 4 Roland Garros. Možda Joker. Može Joker, Roland na Galoš, jel? Wimbledonu. Wimbledon. Ma na Wimbledonu, već preko 100 godina. A nije Roland Galoš, nije. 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 Umaču jagode u šlag na Wimbledonu. Idemo zamjensko pitanje iz lagano sportski. Kaže ovako. U kojem engleskom gradu se od 1977. godine održava svjetsko prvenstvo u snukeru? Pod 1 Sheffield, 2 Manchester, 3 London, 4 Liverpool. Pod 1 šef. Jeste Tako Sheffield. je. Ma odlično, bravo. Crucible teatar, bravo. Gdje Ronnie O'Sullivan vlada neprikosnoveno. Tako je, stamen. On je vrh. On je neći, tako je. Idemo umjetnost i kulturica. Koja slika Pabla Picassa inspirisana dešavanjima iz Španskog građanskog rata iz 1937. godine? Pod 1 Gospođice iz Avignona, 2 Masakr u Koreji, 3 Picador ili 4 Guernica. Španski rat. Po 4. Jeste! Tako je. Ma slobodno, oslobodite se, Eldine. Znate sve. Odlično ovo je bilo u fotofinišu pitanje za Prag, pitanje za 50 maraka. Šta je Guernica, po čemu je slika dobila taj naziv? Pa, ko čudna lica. Ne znam. Ma nije, nego... Nije slika po čudnim licima dobila taj naziv. Dobila je po jednom gradiću u Španiji, u Baskiji, da budem precizniji. Dakle, grad u Španiji. Koji je razoren u španskom građanskom ratu. Tu su im Nijemci pomogli taj Luftwaffe, bombardovali, razorili ga i to je inspirisalo Picassa da naslika Svoju, vjerovatno, i najčuveniju. tako je sliku koja je dobila i naziv po gradu Guernica. Guernica, jer tako je. Tako da tražili smo tačan odgovor je grad. Guernica je grad u Španiji. Idemo na narednog takmičara. Dobro večer, ko je s nama? Zdravo, Kerim, Sarajevo. Gerim Sarajevo, idemo na mentalno razgibavanje. Kjera kaže ovako. U skladu sa saobraćajnim propisima Bosne i Hercegovine, šta svaki vozač motocikla mora da ima na glavi? Pod 1 bubuljice, 2 kacigu, 3 runolist, 4 rogove. 2 kacigu. 2 kacigu jeste Kjera. Idemo na narednu kategoriju koja kaže ovako. Zemljo tisućljetna Kjera. Glasinačka kolica, jedan od najznačajnijih arheoloških nalaza iz Bosne i Hercegovine, čuvaju se u muzeju u kojem gradu? 1 London, 2 Istanbul, 3 Sankt Petersburg, 4 Beč. Imate i Joker. 4 Beč. Ma 4 tako Beč, je. jeste Ma Kjera. bravo, u prošlom kvizu smo komentarisali nešto ko je slušao, zapamtio. Eto, To je vidite, to. pratimo na nastavi i odmah znamo bolje kad dođe Tako je, kontrolni. ne morate ni čitati iz knjige, samo bitno ponovite, malo što se fatali zabilješke i to je to. Lagano sportski. Na zimskim olimpijskim igrama 2010. i 2014. zastavu BiH nosila je koja skijašica? 1 Aleksandra Vasiljević, 2 Elvedina Muzaferija, 3 Žana Novaković, 4 Sanda Dubravčić. 2010. 14.
Imamo i Džokera, ako ne znamo. 3, Žana Novaković. Jeste! Bravo! Ma bravo! Bravo Kjera, Odlično. Žana Novaković je tačno. Stameno. Idemo pitanje za 50 maraka. Koncentracija. Zimske olimpijske igre 2010. godine održane su u kojem sjevernoameričkom gradu? Vancouver. Ma bravo! Jeste, imamo još jednu Bravo! još jednu Vesliju večeras. Tako Bravo, je, bravo, za nikad 50 lošiji maraka. dan što se tiče nagrada koje smo podijelili. Tako je, samo 2 petobanke za sada. Idemo novija politička historija Bosne i Hercegovine. Kakva revolucija se nalazi u nazivu aktivističke grupe koja se bori za planinu Konjuh? Pod 1 karton, 2 lovačka, 3 francuska, 4 fungi. Ajde, Joker za ovo, nisam siguran. Može Joker, karton, revolucija, momci i djevojke koji se, ne samo za planinu Konjuh, nego Generalno se bore za, protiv mnogih problema koje imamo u našoj zemlji. a većinom pitanje zaštite prirode, Pa zaštita ekološki. prirode, ali ne samo. Veliki pozdrav za karton Ogroman, revoluciju. ogroman Evo šta pozdrav. drugo reći. Idemo na zamjensko pitanje iz iste kategorije. Odlukom kojeg visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini je uspostavljen Brčko distrikt Bosne i Hercegovine. 1 Volgan Petrić, 2 Ped Ježdaun, 3 Carlos Westendorp ili 4 Valentin Incko. Brčko 3, koje- Westendorp. Nije Westendorp. Nije Westendorp. Nije. On je oko Ped Mostara, Ježdaun, nešto jel? Mostaro. Nije ni Nije Ped ni Ped, Ježdaun. da, Ja, Wolfgang Petrić. Petrić, Pa to je 8. baš mart, davno bilo. za dan žena 8. marta 2000. godine. Eto, sad ne znam kome je to davno, kome nije, ali tako je to bilo. Hajmo dalje. Pola od pola stoljeća. Dobro večer, ko je s nama? Halo, dobro večer, Hana s vama. Hana, idemo na mentalno razgibavanje, Hana. Na kojem kontinentu se nalazi država Mali? Pod 1 Evropa, 2 Afrika, 3 Antarktika, 4 Sjeverna Amerika. Nije Siniša Mali, država Mali. 2 Afrika jeste, Afrika, bravo. paprika. Bravo, bravo. Afrika, to je moj tim. Idemo umjetnosti kulturica. Ime bosansko-hercegovačke spisateljice i autorice popularnog romana Ruža je pod 1 Nura Bazdur Jedan. Hubijar. Jeste, Tako je, bravo, kao i stopa. Odlično, Hana. lagano sportski, Hana. Osvajač Evropa lige u fudbalu u sezoni 2020-2021 španski Villarreal nosi nadimak po jednoj pjesmi slavnih Beatlesa. Kojoj? Pod 1 Can't Buy Me Love, pod 2 Yellow Submarine, 3 Let It Be ili 4 Help. Joker. Joker. Žuta podmornica, inače nadimak. Završeno, ajde mi. Dakle, Yellow Submarine je bio tačan odgovor. Nema veze, idemo na narednu kategoriju. To jest ista kategorija, zamjensko pitanje. Kadetska košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine osvojila je zlatnu medalju na Evropskom košarkaškom prvenstvu 2015. godine, pobjedivši u finalu reprezentaciju koje države. Pod 1 Srbije, 2 Francuske, 3 Španije, 4 Litvanije. Probajte. 3 Španije, 4 Nije Litvanije. 3. Litvaniju, u Litvaniji su pobjedili momci tada Džanan Musa, Čampara, Čamparoni, Nemanja Sekira, šta je ekipica. Doček poslije i Jest. slavlje. Možda je jedan od najvećih, ako nije najveći uspjeh našeg sporta generalno. To je ono čuvena s parkinga i to. Tako, pa ne, s parkinga je bilo ono Teletović, nešto. I tad smo A Litvani. jeste, ali je i Čampara ono nešto kao s parkinga. Pa bilo je tu Bilo je s raznih bilo je mjesta. s raznih. S parkinga i slačiona. Dobro reći, ko je s nama? Amil. Amile, odakle nazovete? Bihać. Amil Bihać, idemo mentalno razgibavanje. Kaže ovako, koliko točkova ima tricikl? 1, 3, 2, 4, 3, 1, 4, 2. 3 točke. 3 jeste, točka, tako pa je. tako je, 3 točke, bravo, jeste. zato se zove Jedan, četverocikl. bravo. Odlično. Odlično, Amile. Idemo na umjetnosti kulturicu. Naziv za trzalicu kojom se svira tambura, šargija i saz. Pod 1 Zijan, 2 Terzijan, 3 Balčak, 4 Alčak. Može li Joker? Pa može, Jokera, lagano je bilo, Terzijan je. Tamburalo momče uz A tamburu. ja, nije Balčak, Alčak, mislim, Zijan.
Tamburem u kose djevojačke, a Terzijan Pelosu. Tako je, čuvena sevdalinka iz Da, 16. Terzijan vijeka Pelosu. koju je Stihij napisao inače. Idemo dalje. Idemo zamjensko pitanje iz iste kategorije. Hamdija Salihbegović Hamo je kompozitor, tekstopisac, gitarista i pjevač koje BH pop rock grupe. Pod 1 Sikter 2 Punkt 3 Helemneise 4 Konvoj. Hamo iz... 3. 3 Pa Helemneise. nije Helenese. Ti Hamo iz Helenesa. Nisam Gagara. Hamo je iz Konvoja. Hamo je iz Konvoja. Pozdrav za Hamu iz Helenesa. Šteta. Danas jako slabo znanje. Dobro večer, ko je s nama? Hajmo još jednog, takmičara. Vitez. Halo. Halo, ko je s nama, odakle nas zovete? Marko iz Viteza. Marko Vitez, idemo na mentalno razgibavanje. Marko kaže ovako, koja od ponuđenih država zauzima najveću površinu? Pod 1 Urugvaj, 2 Portugal, 3 Kanada i Kanada. 4 jeste. Tako je, bravo! Druga po veličini na svijetu. Odlično. Lagano sportski. William G. Morgan je izmislio mintonete 1895. godine. Kako se zove danas taj sport? Mintonet. Pod 1 košarka, 2 odbojka, 3 tenis, 4 fudbal. Imate džoker. Po 2 odbojka. Pod A 2. bravo, jeste. Joj, rekopije će Idemo biti na narodnu kategoriju umjetnosti kulturica, Marko. za lijetanje. Koji glumac igra ulogu Muzafera u filmu Otac na službenom putu? Pod 1 Davor Dujmović, 2 Emir Hadžihafizbegović, 3 Mustafa Nadarević, 4 Pavle Vujsić. Imate i džoker ako ne znate. Može Joker. Može Joker. Može Drugi je... Joker, ja. A ti se, Muzafere. Kupaj, ja. Pavle Vujsić. Pavle Vujsić, idemo na Legenda. istu kategoriju, ali zamjensko pitanje. Čega je u romanu Milana Kundere nepodnošljiva lakoća? Pod 1 plakanja, 2 ljubavi, 3 smrti, 4 postojanja. Nepodnošljiva lakoća. Jeste, dobro ste. Samo nastav. Jeste, Tako je. Bravo. Nemojte stidljivo, Lakoća nesigurno. postojanja. Idemo na pitanje za Prag, pitanje za 50 konvertibilnih maraka. Milan Kundera, porijeklom je iz koje evropske države? Iz Češke. Češka Tako je, eto Bravo, još jedna petobanka. Konačno. Bravo. Taman Marko iz kupite Viteza. 2-3 knjige Milanove. Vitez grad poznat po autootpadima. Jel tako? Nije, imaju i koridu dobro. Imaju Jel? koride u Vitezu. Ne znam je li dalje tu gotovo... Jel ima i dalje korida u Vitezu? Ne znam. Kako ne znaš da ne znam Viteza? Ja volim da ima, ali koride, ja nisam, sam ne bio znam. tu. Idemo, uspješne žene. Svaka od navedenih žena je dobitnica Nobelove nagrade, ali je samo jedna dobila nagradu za književnost. Koja? Pod 1 Berta von Suttner, pod 2 Wangari Maathai, pod 3 Doris Lessing ili 4 Christian Neslin Vollard. Književnost. Po 3. 3 jeste. Ko je? Ma bravo. Majstore. Novija politička historija Bosne i Hercegovine. Wolfgang Petrić je diplomat iz koje evropske države? 1 Austrija, 2 Njemačka, 3 Lichtenstein, 4 Švicarska. Petrić. Pod 1 Austrija. Jeste. Tako je, Bravo, koliko ga bravo, spominjemo, štuca se stigli smo. Wolfgangu. Ohoho, idemo zemljo tisućljetna. Šta nije rijeka u Banja Luci? Pod 1 Crkvena, 2 Lauš, 3 Vrbas, 4 Suturlija. 4 Suturlija. Nije. Nema veze, osvojio si 50 maraka i ja ti čestitam. Lauš je naselje, nije rijeka. Lauš, imamo li vremena režije za još jednog? Imamo za još jednog. Idemo, hajde, uzmi nam bar petobanku. Evo, bar petobanku. Dobro reče, ko je s nama? Adnan iz Avdovića. Adnan Zavdović, idemo mentalno razgibavanje. Ado, može. Može. Kojeg naučnika vezujemo za teoriju relativiteta? Pod 1 Andrija Gajića, 2 Damira Marjanovića, 3 Alberta Einsteina, 4 Ramu Isaka. Albert Einstein. Jeste, Albert Tako je. Einstein. Broj 3, to smo Bravo. tražili, to smo dobili. Ma, Idemo bravo. dalje. Zemljo tisućljetna.
iznad kojeg hercegovačkog grada se nalaze ostaci drevnog Daorsona. 1 stolac, 2 srebrenik, 3 jajce, 4 blagaj. Imamo i Joker. Joker. Joker Ide može Joker u zadnji moment. Može. Iznad stoca je Daorson. Stolac. Posjetite, iako je zapušten jako. Kritika Idemo, kaže vlastima. ovako, ista kategorija, drugo pitanje. U kojem gradu je održano prvo zasjedanje Avnoja 26. i 27. novembra 1942. godine? 1 Sarajevo, 2 Bihać, 3 Jajce, 4 Travnik. Bihać. Bihać, jeste, bravo, bravo. Prvo zasjedanje Avnoja Bihać, umjetnost i kulturica. Čega su puni filingradski pločnici? 1 benzina, 2 baruta, 3 ljubavi, 4 smole. Filingradski pločnici. Ljubavi. Ma Ljubavi kakve nisu. ljubavi. Baruta, Azra, Đoni Štulić. Filingradski pločnici puni baruta. Ajde, ja bi se sad s tobom ispričali, evo kažu. Nemamo vremena, razumijem, moramo to razumijem. što A prije kako bi imali? odjaviti. Sine, dajemo ga na Max, Sinmax, salon namještaja u Rajlovcu i Hrasnici obavezno. Posjetite, mjera namještaj, po mjeri imate dnevne sobe, dječje sobe, kuhinje, situacije, varijante, otičite, posjetite sve što vam treba. Najbolji salon namještaja sigurno u Bosni i Hercegovini, ako ne i šire, ajda, večeras samo 3 petobanke. Pa dobro, koliko znanja, toliko petobanki, zasluženo malo petobanki. Zadovoljni smo podijeljenim parama, ali nismo Apsolutno. znanjem. Apsolutno. Meni je uvijek drago što manje para damo, mislim. Meni je stvarno draže. Ali navijam uvijek da osvoje, ali mi je draže što manje podijelim. Eto, poštovani gledaoci, gledajte nas naravno i narednog četvrtka. Ovdje će biti Vlado kao takav, ajda činjenica svakako. Ja sam Stihomir Klepić, vi ste gledali Zrnzak, vi gledajte nas opet. Vidimo se. Prijatno.